أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazur kaže, prošle sedmice sam govorio u vezi ashaba koji su učestvovali u bitci na Bedru i govorio sam o Hazreti Utba bin Gazvan i na toj hudbi nisam završio da govorim sve o njemu. Neki dalji detalji o njemu su sljedeći. U 2. godini poslije hidžre časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao ekspediciju u Nahlu. Hazreti Abdullah bin Džahaš je bio vođa te ekspedicije. On je bio sin od tetke časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Utba radijallahu anhu je također bio dio ove ekspedicije. Ranije sam govorio u vezi ove ekspedicije dok sam govorio o drugom ashabu, a sada ću da govorim o tome ukratko. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Saib piše u Hatamu Nebin sljedeće. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odlučio da treba da nadgleda Kurejšije i njihove planove, tako da oni uvijek imaju na vrijeme planove Kurejšija i njihove pokrete, tako da Medina može biti zaštićena od svih mogućih napada. I radi ovoga časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sakupio 8 muhadžira. Mudrost iz ovoga je bila da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem iz svakog plemena koje je pripadalo Kurejšijama izabrao po jednog čovjeka, tako da bi njima bilo lakše da saznaju informacije o planovima Kurejšija. Abdullah bin Džahaš, koji je sin od tetke časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, je bio glavni za ovu ekspediciju. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem tada nije rekao ni ovome glavnom komandantu ove ekspedicije gdje oni idu i koja je njihova svrha. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tada dao zatvorenu kovertu tom vođi grupe i rekao je: kada budeš putovao 2 dana, tada otvori ovu kovertu i tu ćete imati sve instrukcije šta trebate da radite. Abdullah radijallahu anhu i ovi drugi ashabi prema naređenju časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem su krenuli na taj put. Kada su putovali 2 dana od Medine, Abdullah radijallahu anhu je otvorio to pismo i sljedeće instrukcije su bile napisane.
idite prema dolini Nahla, između Meke i Taifa. Saznajte informacije o Kurejšijama i vratite se odatle. Na kraju tog pisma pisalo je da bilo koji ashab poslije ovih instrukcija i informacija želi da se vrati i ne želi da ovaj zadatak ispuni, poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je dao dozvolu da se vrate. Kada je Abdullah radijallahu anhu pročitao ove upute, svi ashabi su rekli da će oni da učestvuju. Onda su ovi ashabi nastavili put prema Nahli. Sad bin Abi Waqas radijallahu anhu i Udba bin Gazvan su izgubili svoje kamile dok su putovali i onda su se razdvojili od ovih ashaba. Trudili su se mnogo da nađu ove ashabe poslije, ali nisu bili u stanju. Sada ova ekspedicija je ostala sa 6 ljudi. Hazreti Mirza Ahmed Saib piše da orientalist je govorio da ova dvojica ashaba Sad ibn Abi Waqas i Utba bin Gazvan kao da su oni namjerno pustili svoje kamile da pobjegnu, da bi se odvojili od ove grupe. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib piše da svaki od ovih ashaba prema njihovim opisu njihovih života mi možemo da vidimo koliko su ti ljudi bili predani njihovoj vjeri. Jedan od njih je izgubio svoj život, postao šehid u Bere Mauna, dok su drugi od njih uvijek učestvovali u vrlo opasnim borbama i nisu se bojali za svoj život. I oni su bili pobjednici nad Irakom. I onda da imamo sumnju u vezi njihove iskrenosti i istrajnosti, pogotovo ovakvih ljudi kao što je ovaj orientalist. Gospodin Margolius, taj koji ovo piše, to je njegov vlastiti zaključak. I ironično je da on u svojoj knjizi piše da on u svojoj knjizi nije uključio nikakve sopstvene predrasude u vezi ovih ljudi. Ovo je inače stanje ovih orientalista koji izučavaju te istočne narode i oni uvijek nađu priliku neku da pripišu nešto negativno muslimanima i islamu. Hazur kaže, sada želim da govorim o događaju ove ekspedicije. Ova mala grupa ashaba su stigli u Nahlu i počeli su da rade izvidnicu. Da bi sačuvali svoju misiju tajnom, neki od njih su obrijali svoje glave, tako da bi se oni smatrali kao ljudi koji su došli da rade umru. Samo što su došli tu, mali karavan Kurejšija je također došao u to mjesto. Oni su putovali iz Taifa u Meku i tu su se sreli. Muslimani su se dogovarali jedni između drugih šta bi trebali da urade. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih je poslao da u tajnosti prikupljaju informacije u vezi Kurejšija i njihovih planova, a ne da se bore. Ali s druge strane, rat je bio počeo protiv Kurejšija i oni su stajali jedni ispred drugih. Sada je rizik postojao zato što su i Kurejšije vidjeli da je njihova misija propala. Neki muslimani su mislili da je zadnji dan Redžepa, to jeste zadnji dan u mjeseca u kojem je prema staroj tradiciji Arapa bilo zabranjeno da se bore. Drugi muslimani su mislili da je Redžep se završio i da je Šaban postao.
nastao taj mjesec. Onda drugi razlog je bio da je Nahla bila odmah blizu Mekke i da su oni pustili taj karavan da krenu. Do sljedećeg dana oni bi već ušli u tu teritoriju harema koja je zabranjena i smatra se svetom i gdje se ne može boriti. I zbog toga su ih napali. Rezultat toga je bio da je jedan od nevjernika bio ubijen, dvojica su zarobljena. Kako god, četvrti, nažalost, je pobjegao. Muslimani nisu mogli njega da stignu, tako da je njihov plan o izvidnici propao. Muslimani su pokupili te stvari iz njihovog karavana i Abdullah bin Džahaš je odlučio da se brzo vrati natrag u Medinu. Zbog toga što je ovaj jedan od Kurejšija pobjegao i znali su da su u opasnosti. U vezi ovoga gospodin Markolijes piše da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem namjerno poslao ove ashabe u svetom mjesecu, jer u ovom mjesecu Kurejšije inače ne bi se brinuli o ratovanju, a muslimanima je bilo lahko da napadnu taj karavan. Kako god, svaka razumna osoba koja razmišlja neće imati ovo mišljenje da neko pošalje toliko daleko malu grupu ljudi da bi opljačkali ovaj karavan. Pogotovo gdje glavni centar neprijatelja je bio toliko blizu. Kako god, prema historijskim dokazima jasno vidimo da je ova grupa ljudi otišla samo radi da saznaju inteligenciju i planove Kurejšija. A što više, kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao šta su ovi ashabi uradili, on je bio toliko nezadovoljan ovim. U hadisu se prenosi kada su ovi ashabi došli i ispričali časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da je on toliko bio nezadovoljan njima. I rekao im je: ja vam nisam dao dozvolu da se borite u svetom mjesecu. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije prihvatio taj plijen koji su oni zaplijenili od tog karavana. Abdullah i njegovi drugovi, ovi ashabi koji su išli s njim, oni su bili toliko postiđeni i nezadovoljni svojom to što su uradili. Oni su mislili zbog ovog nezadovoljstva časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da su zadobili nezadovoljstvo uzvišenog Allaha i da je to bio, znači, to je bila kao, smatrali su njihova propast. Čak i drugi ashabi su im prigovarali na ovo što su oni uradili. S druge strane, Kurejšije su digli veliku paniku i govorili su da su muslimani prekršili svetost tog svetog mjeseca, da su uradili nešto protiv te stare arapske tradicije. Amar bin al-Hadrami je bio osoba koja je izgubila tad život, koja je bila ubijena, i bio je pod ugovorom sa plemenom od Utba bin Rabija, koji je bio poglavica Mekke. Zbog ovoga Kurejšije su bili vrlo spremni za napad, bili su puno ljuti i počeli su da se spremaju za napad na Medinu sa još većom željom za tom borbom i većim neprijateljstvom. Tako da su i nevjernici i među muslimanima, oni su mrmljali u vezi ovoga događaja. Onda je uzvišeni Allah objavio sljedeće ajete u kojima su muslimani dobili mir. Prevod ajeta: oni te pitaju o borbi u svetom mjesecu, reci im, borba u njemu je veliki grijeh, ali
odvraćati ljude od Allahovog puta i poricati njega i zaustavljati ljude od Mešćidul Harama i istjerivati njegove ljude koji imaju veće pravo da u njemu borave, veći je grijeh kod Allaha. A smutnja je gora od ubijanja, a oni neće prestati da se bore s vama dok vas ne odvrate od vaše vjere, ako mogu. Ako god se od vas odvrati od svoje vjere i umre kao nevjernik, bit će onaj čija će djela propasti na ovom svijetu i na budućem. To su ljudi koji su stanovnici vatre i u njoj će dugo boraviti. Tako historija nam govori da su Kurejšije i u svetom mjesecu širili propagandu i činjenica je da su postajali još više aktivniji u ovim svetim mjesecima. Jer ljudi su dolazili i posjećivali ovim svetim mjesecima Kabu i tako oni su širili propagandu protiv muslimana. I oni bi nekada mijenjali redoslijed ovih svetih mjeseci, što je bilo poznato kao Nasi. I poslije su, kada je bio potpisan ugovor na Hudejbiji, nevjernici su prekršili i ugovor i također su počeli da se bore protiv jednog plemena koje je bilo pod ugovorom sa muslimanima i koje se nalazilo na svetom mjestu. I kada su poslije muslimani došli da pomognu to pleme, jer su oni bili saveznici i pod ugovorom s njima, nevjernici su digli mač u haremu. A muslimanima sa ovim ajetom Allah je poslao smiraj njihovim srcima. A Kurejšije su s tim bili dovedeni na njihov istiniti nivo. Poslije dvojica ljudi iz Mekke su došli u Medinu da bi tražili da se njihovi zarobljenici, ova dvojica, budu oslobođeni. Kako god, dotad Sad bin Abi Waqqas i Utba nisu se bili vratili u Medinu. Zbog njih časni poslanik se je bojao da ako su ih Kurejšije bili zarobili, da ih neće pustiti. Zbog toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije pustio ove zarobljenike i rekao je: kada se moji ljudi vrate u Medinu, ja ću da njih pustim. Kada su se ova dvojica ashaba vratili u Medinu, onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem oslobodio ovu dvojicu. Oni su morali da otplate njihovu slobodu. Kako god, jedan od ove dvojice zarobljenih, zbog toga kako su se ponašali prema njemu i zbog velikog moralnog karaktera časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i zbog učenja islama, on nije želio da se vrati u Meku. On je ostao u Medini i primio je islam. I on je postao šehid na Bere Mauna. I njegov prelazak na islam i poslije davanja svog života za islam je dovoljan odgovor ovome orijentalisti koji je navodio ovakve primjere za muslimane. I ovi ljudi, oni inače uvijek ne obrate pažnju kada govore ove uvrede protiv islama na ovakve primjere. Hazreti Utba radijallahu anhu je imao čast da učestvuje u bitci na Bedru i u svim ostalim borbama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Habab i Sad, oslobođeni robovi od Hazreti Utba bin Gazwan, su također učestvovali sa njim u bitci na Bedru.
Hazreti Udba radijallahu anhu je bio jedan od vrlo vještih strijelaca časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Omer radijallahu anhu je poslao Hazreti Udbu u Basru da se bori protiv ljudi iz Ula koji su iz Perzije. Hazreti Omer radijallahu anhu im je naredio da idu putanjom dok ne dođu do granice, arapske granice i ne Arapa. Rekao im je: idite sa blagoslovom i milosti uzvišenog Allaha, uvijek se bojite uzvišenog Allaha i zapamtite da idete prema žestokom neprijatelju. Hazreti Omer radijallahu anhu je rekao: ja sam uvjeren da će vam uzvišeni Allah pomoći protiv njih i pisao sam Hazreti Ala bin Hadremi da pošalje Al-Fadža bin Harsama da ide s vama da vam pomogne, jer je on vrlo vješt u borbi protiv neprijatelja i dobro poznaje strategije rata. Onda morate da se savjetujete s njim i da pozivate ljude prema uzvišenom Allahu. Kogod prihvati šta vi govorite, prihvatite njihovu zakletvu da pristupaju islamu. A oni koji ne prihvate šta vi govorite, onda oni trebaju da plaćaju džiziju. I oni tu džiziju trebaju da prihvate sami od sebe, a ako to odbiju, onda protiv njih imate pravo da koristite mač. To je značilo njima je dozvoljeno da praktikuju svoju vjeru, ali trebaju da plaćaju tu džiziju, i ako oni odbijaju islam i ne žele da plate džiziju, onda protiv njih se mogu boriti. Onda je rekao: vi morate pozvati Arape da vam se pridruže i morate biti oprezni protiv neprijatelja i bojte se svoga gospodara uzvišenog Allaha. Hazreti Omer radijallahu anhu je poslao Utbu radijallahu anhu sa 800 ljudi. Posle je još poslao pomoći. Hazreti Utba je pobjedio mjesto Bula i uspostavio je granice grada Basra. On je bio taj koji je napravio Basru kao grad i mjesto boravišta. Kada je Hazreti Omer radijallahu anhu postavio Hazreti Utbu kao guvernera Basre, on je boravio u mjestu Hariba. Ovo je bio stari grad Perzije, na perzijskom se drugačije zvao, a Arapi su ga nazvali Hariba. A borba Džemel je također se dogodila blizu. Hazreti Utba radijallahu anhu je napisao pismo Hazreti Omeru radijallahu anhu, objašnjavajući da ovakvo mjesto je potrebno muslimanima da tu borave u toku zime i gdje se mogu da odmaraju kada se vraćaju iz borbe. Hazreti Omer mu je pisao natrag i rekao da treba da se smjeste gdje su blizu vode i gdje je plodno zemljište. To jeste, ako tu žele da se nasele, onda trebaju da budu blizu vode, gdje je voda pristupna, lahko i također gdje životinje mogu da pasu. Poslije Hazreti Utba je tu i naselio te ljude, gdje su napravili kuće od bambu i napravili su također i džamiju u 14. godini poslije hidžre i također je napravio tu kuću za guvernera blizu džamije. Ovi bi ljudi pravili te kuće od bambusa, drveta, i onda kada bi kretali otale, oni bi ih rušili i opet bi, kad bi se tu vraćali da se odmaraju ili kojom god potrebom, pravili bi te kuće, dok poslije nisu napravili kuće koje su stajale tu zastalno. Hazreti Utba radijallahu anhu je dao instrukcije Mašđid bin Abdra
i stavio je kamen temeljac za Basra džamiju i ona je bila također napravljena od bambu drveta. Poslije je Hazreti Utba otišao da obavi hadž, a Muđaši bin Masud on je ostao kao njegov zamjenik, on ga je postavio. Mugira bin Šouba je bio postavljen da predvodi namaz. Kada se Hazreti Utba sastao sa Hazreti Omerom radijallahu anhu, on je izrazio da želi da ga skine sa te pozicije guvernera od Basre i da neko treba drugi da bude postavljen. Kako god Hazreti Omer nije to dozvolio i u hadisu se prenosi da se Hazreti Utba molio Allahu na sljedeći način: Allahu moj, ne dozvoli mi da se vratim u taj grad, i on je na tome povratku pao je sa svojeg konja i on je preminuo u toku puta u 17. godini poslije hidže, i to je znači kada se vraćao iz Meke u Basru, u mjestu Madin benu Sulejn. Prema drugom hadisu prenosi se da je u mjestu Rabza preminuo. Prema trećem hadisu, pošto postoje razni hadisi u vezi njegove smrti, da je u 17. godini posle hidže u 57. godini života preminuo u Basri zbog neke bolesti, stomačne bolesti. Neki govore da je preminuo u 15. godini posle hidže. Poslije, kada je preminuo njegov rob Sued, je donio njegovu imovinu Hazreti Omeru radijallahu anhu. Hazreti Utba je preminuo u 57. godini. On je bio visok i vrlo zgodan čovjek. Halid bin Umeir Advi prenosi da im se obratio Utba bin Gazvan se obratio nam. Prvo je veličao uzvišenog Allaha i rekao: svijet je naglasio svoju propast, to jeste svijet ide prema propasti i ništa u svijetu nije ostalo osim ko kad neko pije iz čaše pa ono što ostane u njoj, a vi idete prema vječnom skrovištu koje ne može da nestane. To jeste da je ovaj svijet samo neki tranzit kroz koji prolazimo. Onda krećite se prema tome skrovištu koje je bolje od svega onoga što vi posjedujete. Mi smo informisani da kamen u džehennemu će da padne s jedne strane i da će da pada 70 godina i da neće sići do kraja, do dna džehennema. Tako mi Allaha, taj džehennem će biti ispunjen, to jeste da će biti popunjen griješnicima. Onda iskoristite koristi ovog života i radite dobra djela. On dalje govori: zašto vas ovo iznenađuje? Vi ste bili informisani da između vrata u džennetu razdaljina od drugih vrata u džennetu je distanca 40 godina. Zasigurno doći će dan kada će to cijelo mjesto biti ispunjeno s ljudima. Jednom sam bio sa 7 ljudi uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i nismo imali hrane osim samo lišće sa drveta. To jeste da su u ranijem vremenu prošli kroz velike poteškoće i ništa nismo jeli osim lišća sa grane. I zbog ovoga naše usne bi bile isječene. On kaže: jednom sam našao jedno platno koje sam rasjekao na 2 dijela i dao sam jedan dio Sad bin Maliku. Ovo je bilo naše stanje i nismo imali ni odjeću da pokrijemo sebe. Sa pola tog platna sam napravio da sebe obučem, a i Sad je učinio isto sa svojim. Kako god sad mi se probudimo i neki su ljudi postavljeni kao emiri nekih gradova i mjesta
Utičem se Allahu da se ja ikad smatram nekim važnim čovjekom, a da u Allahovim očima sam mal. Tako ja sebe smatram da nimam nikakvu važnost. Vremena su se promijenila, ljudi su postali bogatiji i svi morate da budete pažljivi sa ovim. Onda je rekao, nijedno poslanstvo u prošlosti nije bilo zauvijek. Došlo je da se dopada u tome. Uskoro ćete saznati istinu ovoga i poslije kada mi preminemo, vidjet ćete tretman vođa. Rekao je da će stanje muslimana da postane tako da će se baciti na ovosvjetske želje i sjetit ćete se mojih riječi da je ovo sve istina. Kako god vi svi trebate da okrenete svoju pažnju prema uzvišenom Allahu, prema religiji i duhovnosti. Jedino tako osoba može postići džennet. Sljedeći ashab je Sad bin Ubada. Pripadao je Benu Sajda plemenu, ogranak od Hazrađ plemena koje je bilo ensarijsko. Ubada bin Zunaim je bio njegov otac, a majka se zvala Umra. Ona je bila treća kćerka od Mesud bin Kejsa. Njegova majka je imala čast da da zakletvu časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. On je bio rođak po majci od Hazreti Sad bin Ašali, koji je također bio ashab koji je učestvovao na Bedru. On je imao 2 braka, jedna žena je bila Gazija bin Sad, od koje je imao Sejd, Muhammed i Abdurrahmana. Rukeja bint Ubejd je bila njegova druga supruga. Kejs, Umama i Sadus su bili od nje. Mandus bint Ubada je bila njegova sestra i Lejla bint Ubejda je bila također njegova sestra. I oba dvije su također imale čast da daju zakletvu časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i prihvatile su islam. Njegova titula je bila Ebu Sabit i Ebu Kajs. Hazret Sad bin Ubada je bio poglavica Hazreć plemena. On je bio poglavica svog naroda i bio je vrlo velikodušan. Učestvovao je u svim borbama i uvijek je nosio zastavu Ensarija. Ljudi su ga zbog njegovog liderstva vrlo cijenili. Prije islama on je bio pismen i znao je da piše arapski. Iako vrlo malo ljudi je tad znalo da piše, bio je vrlo dobar u plivanju i strijelama. I koji god bio vješt u ovome, zvali su ga Kamil. I prije islama bio je vrlo velikodušan i često bi izlazio i pitao kogod želi da jede meso da dođe kod njega i on bi tada im dijelio meso. Jedan od prenosioca kaže da je također i njegov sin nastavio ovako u njegovim stopama i zvao bi druge kada bi zaklao nešto. Prenosioc hadisa kaže, u to vrijeme sam bio mladi čovjek i putovao sam blizu Medine. Hazreti Abdullah bin Umar je također bio sa mnom. Hišam bin Urva ovo prenosi od svog oca i on kaže da je bio mlad tada i Abdullah bin Umar je prošao kraj njega. Prolazili smo kroz dolinu Alija koja je otprilike 4 do 6 milja od Medine prema Nadžadu. Ja sam išao prema svom mjestu. Abdullah bin Umar mi se obratio. Mladiću, dođi ovamo. Da li vidiš ikoga da zove iz tvrđave Sad bin Ubada, jer je njihova ta kuća i mjesto gdje su živjeli bilo blizu? Ja sam mu rekao ne. On je rekao uistinu, rekao si istinu. Iz ovoga vidimo da ta velikodušnost od Sada bin Ubada se nije nastavila poslije i zbog ovoga je Hazreti Abdullah bin Umar ga i upitao. Hazreti Nafi prenosi da Hazreti Abdullah bin Umar je prošao pored tvrđave Sad bin Ubada i rekao je on Nafi, ovo su kuće njihovih starosjedioca i jednom u godini bi glasnik izašao i glasno govorio kogod želi da jede meso, trebaju da dođu u kuću od Dolem. Kada je Dolem preminuo, Ubada je to nastavio da radi. Kada je Ubada preminuo, onda je Hazreti Sad nastavio tu praksu. I onda sam vidio i Kejs bin Sad da to isto radi.
i bio je vrlo velikodušan. Iz ovog hadisa možemo vidjeti da se ova praksa nastavila, ali poslije njega da se nije nastavilo to. Hazreti Sad bin Ubada je primio islam na drugom bejatu na Akbi, to jeste druga zakletva na Akbi, i ovo je spomenuto u Sirat Hatamun Nebin, Zulhidža u 13. Nabuvi u vrijeme hadža. Mnogi ljudi iz Aus i Hazrić su došli u Meku. Od njih 70 ljudi je bilo koji su došli ili su željeli da postanu muslimani ili su već bili postali muslimani. I oni su došli da se sastanu s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Musa bin Umeir je bio među njima. Njegova majka je bila živa. Ona je bila nevjernica, ali je voljela njega puno. Kada je čula da će doći, poslala mu je poruku da prvo dođe da nju vidi i onda može da ide. On joj je odgovorio da ja još nisam se sastao sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Rekao je, doći ću kod tebe kad se sastanem s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, i onda je otišao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, slušao je šta je poslanik govorio i onda je otišao kod svoje majke. Ona je bila vrlo uznemirena što on nije došao prvo kod nje i počela je da plače. Musa bi je rekao, majko, reći ću ti nešto vrlo prelijepo što će imati veliku korist za tebe i zaustavit će svake naše neslaganje. Ona je pitala šta je to. Musa bi je rekao da ti ostaviš idolopoklonstvo i postaneš muslimanka i da povjeruješ u poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ona je bila predana svojim idolima i rekla je, kunem se zvijezdama, nikada neću ući u tvoju religiju, i dala je signal svojim rođacima da ga uhapse. Kako god, on je bio mudar i brzo je pobjegao. U vezi druge zakletve na Akbi, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dobio informaciju da će Ensarije da dođu. Musa mu je donio tu informaciju i još nekoliko od njih je došlo kod časnog poslanika, zato što je postojala potreba da oni dođu svi da se sastanu s časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik je rekao poslije hadža u Zulhidža da dođu u toku noći i da se sastanu s njim na tom mjestu. U istoj dolini kao što su došli ovi prvi iz Medine prije godinu dana, tako da imaju privatan sastanak i punu pažnju. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je rekao, nemojte dolaziti u grupama, već po jedan ili dva dođite u dolinu u to dogovoreno vrijeme i nemojte da budite one koji spavaju i nemojte da čekate oni koji nisu došli. Tako kad je došao taj dogovoreni dan, poslije 1/3 noći, kada je prošla, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je otišao iz svoje kuće u tu dolinu. Njegov amidža Abbas je došao s njim. On tada nije bio musliman, ali je volio časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I on je bio poglavica Hašim plemena. Oba dvojica su tu stigli i poslije kratkog vremena po 1 ili 2 Ensarije su počeli da se okupljaju. Bilo ih je 70 iz Aus i Hazrić plemena. Prvo se obratio amidža poslanikov sallallahu alejhi ve sellem Abbas radijallahu anhu. O ljudi iz Hazrađ plemena, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je vrlo voljen i cijenjen od svoje porodice. Do danas njegovo pleme je ga branilo i često je bio izložen nesigurnostima, ali sada Muhammed je odlučio da ide iz svoje domovine i da se pridruži vama. Ako želite da ga primite, onda ga morate da štitite u svakom smislu i suprotstavite se svakom neprijatelju. Ako ste spremni, onda je dobro. U suprotno recite otvoreno, jer istiniti govor je najbolji govor. Erbara bin Marur, stariji čovjek iz ensarijskog plemena, rekao je, Abbas, mi smo čuli tvoj govor, ali mi želimo da čujemo poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegove blagoslovljene riječi. Da nam objasni dužnosti koje on želi da nam kaže.
Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem proučio nekoliko ajeta iz Kur'ana i objasnio učenje islama na vrlo kratak način. Govorio je o hukukul Allah i hukukul ibad. Rekao je, što se tiče mene, jedino što želim, kao što štitite svoje drage osobe i svoje porodice, ako dođe potreba da i mene tako zaštitite. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem završio svoj govor, kao što je bila tradicija u Arabiji, Al-Bara bin Marur je uzeo ruku časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u svoju i rekao je: O Allahov poslaniče, kudemo se Allahom koji te poslao sa istinom da ćemo te štititi našim životima. Jer mi smo se odgojili ispod sjenke mača. Još nije bio završio svoj govor kad je Abul Haytham rekao: O Allahov poslaniče, mi imamo dugu vezu sa Jevrejima, ali ako se tebi pridružimo, onda će ta veza da se ukini. Ako ti Allah da pobjedu, da li ćeš se ti vratiti i ostaviti nas, a vrati se u svoju domovinu, a mi da ostanemo bez ičega? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se nasmijao i rekao: Ne, to se neće desiti, jer vaša krv je moja krv. Vaši prijatelji će biti moji prijatelji, a vaše neprijatelji su moji neprijatelji. Onda je Abbas bin Ubada Ensarija pogledao u svoje drugove i rekao: Da li vi ljudi razumijete i shvatate ovaj ugovor, ovu zakletvu? Ovo znači da trebate da se pripremite i da se suprotstavite svakome, nije važno ko su oni, i da budete spremni da se žrtvujete na svaki način. Ljudi su odgovorili: Da, shvatamo. Ali o Allahu poslaniče, šta ćemo mi dobiti za ovo? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Vi ćete dobiti dženet od Allaha, koji je najbolja nagrada od njegovih nagrada. Svi su rekli: Mi se slažemo i o Allahu poslaniče, pruži nam svoju ruku. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ispružio svoju blagoslovljenu ruku i 70 ensarija je dalo zakletvu bejat. I ime ove zakletve ili bejata je drugi bejat na Akbi. Kada se zakletva završila, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Musa alejhi selam je postavio 12 ljudi koji će da budu zaštitnici vaši i savjetnici. I ja također želim da postavim 12 od vas. Oni trebaju da budu kao oni sljedbenici Isa alejselama što su bili njemu. I trebaju da budu odgovorni meni u vezi ovih raznih stvari. I ljudi, i molim vas, predstavite 12 imena. 12 imena je predstavljeno, poslanik ih je odobrio i oni su bili postavljeni u 12 plemena kao poglavice. Objasnio mi je njihove dužnosti. Za neka plemena je poslanik postavio 2 ljudi. Kada se ovo sve završilo, Abbas bin Mutalib, amidža poslanikov sallallahu alejhi ve sellem, je savjetovao ensarije da budu vrlo oprezni, jer Kurejšije su okrenuli svoje oči i izviđaju svugdje i da u vezi ovog sastanka vijesti se ne rašire nigdje. Dok je još govorio, jedan Kurejšija s brda se počeo glasno da govori i ružno je se obratio u vezi poslanika i rekao da su se oni tu sastali i kao da kuju neke planove protiv njih. Svi su se bili preplašili, osim poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On im je rekao: Sada vi trebate da vratite se gdje ste bili, isto kao što ste došli, po 1 ili 2. Abbas bin Nadle Ensarija je rekao: O Allah poslaniče, mi se ne bojimo nikoga i ako nam narediš, mi ćemo napasti Kurejšije uzoru i pokazat ćemo im njihovu okrutnost. Poslanik je rekao: Ne, ja još nisam dobio odobrenje da smijemo da se borimo. On im je samo rekao: Tiho se vratite gdje ste bili, i svi su počeli da se vraćaju kako su i došli. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem se vratio u Meku sa svojim amidžom. Sljedeći dan Kurejšije su došli i rekli su: Mi ovim iz Medine, mi
imamo dugu vezu s vama, ali smo čuli da ste se sinoć sastali i kao obećali Muhammedu pomoć. Oni također nisu ništa znali u vezi ovoga, ovi idolopoklonci koji su došli iz Medine i malo su se naljutili i počeli da se brani i rekli to se nije desilo. Abdullah bin Salul koji je postao licemjer, on je bio u toj grupi također. To se nije moglo desiti kako da ljudi iz Medine to urade bez njegovog znanja. Tako da Kurejšije su se smirili i njihove sumnje i vratili su se nazad. Poslije kratkog vremena Ensarije su krenuli prema Medini. Poslije nekog vremena Kurejšije su opet dobili informacije da se ovi iz Medine su se sastali sa poslanikom i onda su oni krenuli za ovim karavanom. Zbog nekog razloga Sad bin Ubada je ostao iza karavana. Oni su ga vukli za kosu, udarali ga ulicama Meke i onda kad su dvojica ljudi čuli u vezi ovoga, došli su i spasili su ga. Postoji još detalja u vezi Sad bin Ubada koje ću da spomenem u sljedećoj hudbi, ako Bog da. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.